Kako naglašavaju PIO fondu, razlika zbog neusklađenosti penzija ne postoji i nema bilo kakve isplate po tom osnovu. PIO fond i danas upozorio penzionere da ne nasedaju na prevaru u vezi sa pozivima radi isplate određenog novčanog iznosa zbog neusklađenosti penzija, jer ne postoji nikakva isplata po tom osnovu. PIO fond je saopštio da su se letci sa takvim lažnim sadržajem pojavili na ulicama Sremske Mitrovice, a kojima se pozivaju penzioneri da se javi i dostave kopiju lične karte, rešenje o penziji, broj tekućeg računa radi isplate. Kako naglašavaju PIO fondu, razlika zbog neusklađenosti penzije ne postoji i nema bilo kakve isplate po tom osnovu. Taj fond je upozorio da penzioneri dostavljanje podataka iz lične karte, rešenje o penzionisanju i tekućeg računa rizikuju prevaru i zloupotrebu ličnih podataka i pozvao penzionere da se ne javljaju na broj telefona na letku.